Vrbanje je jedno od posjećenijih izletišta, avanturistički park svojevrsna atrakcija kako za djecu, tako i za odrasle. Međutim, kako pojašnjavaju u Agenciji za razvoj i zaštitu Orjena, zatvaranje ovog parka za posjetioce uobičajena je praksa u zimskim mjesecima. Budući da preko zime nisu uslovi da bi se bezbjedno mogao koristiti, jer znate kad je vlažno vrijeme, ne mora da bude snijeg, recimo, nego baš kad je mokro, kad su sprave mokre, one nisu bezbjedne za korištenje, a to je za očekivati za zimski period, tako da je najrentabilnije i najnormalnije zaštititi tu opremu, tako da je dio sad i skinut te opreme i treba ipak malo vremena da se vidi da je duži period, da će biti suvo i povoljno vrijeme, da bi se to montiralo, da bi se imalo, što bi narod rekao, rašta montirati nazad. S obzirom na meteorološke uslove, očekivani period otvaranja parka za ljubitelje prirode i aktivnog odmora je sredina proljeća. Nije izvjesno da će to tokom zime i biti takva situacija, a s proljeća kad god budu onaj uslovi dozvoljavali, tad će se otvarati, odnosno definitivno otvoriti u drugoj polovini proljeća, već u zavisnosti od klimatskih uslova. Kao arheolog, planinar, zaljubljenik u Orjen, Starčević i inače preporučuje boravak u prirodi. A što se tiče samog boravka u prirodi, nezavisno od avanturističkog parka, to u svakom slučaju svako prema svojim mogućnostima i prema onoj opremi minimalnoj što treba imati i prema vremenskim uslovima i prema svom znanju. Ako tako se ophodimo, nikakvih problema nema, tako da recimo oko Vrbanja ima pješačkih staza koje nisu planinarske, ne zahtijevaju neko veliko znanje, tako dok nije neki snijeg, neka velika hladnoća, neke ekstremne prilike, apsolutno bi bila preporuka da se prošeta. Avanturistički park na Vrbanju otvoren je u oktobru 2018. godine, a izgrađen je sredstvima obezbeđenim iz prekograničnog projekta Adriatic Canyoning kao nadogradnja turističke infrastrukture i ponude Hercegnovskog zaleđa.